Htio bi da najavimo ovo Narodno evropsko prvenstvo koje će se održati ovdje u Knjaževcu od 20. do 25. maja 2013. godine. Ovaj događaj podržuje su lokalna samouprava grada Knjaževca i Sportski savez opštine Knjaževac. Za sada imamo prijavljeno preko 300 takmičara iz 22 države. 21 država iz Evrope i dolaze gosti iz Južnoafričke republike. Postoji veliko interesovanje za ovaj događaj, dokazu i velika posećenost našeg sajta, na kome dnevno ima preko 1000 pregleda. Ljudi se interesuju svih strana, svi smeštajni kapaciteti su skoro puni u Knjaževcu, tako da obaveštavamo sve takmičare da koji se nisu prijavili ili koji su prijavili da nisu zavisli smeštaj da to učine u najkraćem roku, jer za nekoliko dana i smeštaj više neće biti u ovom gradu. To je dobro za Knjaževac, s jedne strane možda i nije zato što ima toliko mali kapacitet, ali drugi jeste jer ovaj događaj će održati 6 dana ovdje u našoj opštini. To znači puno za našu opštinu, za naš grad, popularizacija ovog sporta, turizma. Iz našeg kluba nastupit će 15 takmičara koji će biti iz Srbije. Nadamo se, na nama je veliki jedan zadatak, znači ja kao selektor srpske reprezentacije. Kao organizator sigurno će na nama biti veliki teret i zadatak, ali i jedan izazov. Imamo dosta iskustva sa ponešenim sa prethodnih prvenstava evropskih i svjetskih gdje smo učestvovali. Gledat ćemo to iskustvo i svo znanje i sa državnih prvenstava, prenesemo i novo takmičenje i da na najbolji način prezentujemo našu opštinu, našu državu na ovom evropskom prvenstvu, koje će po nama biti jedan veliki spektakl. Ovom prilikom pozivam i sve gledalce iz svoje sugrađane iz Knjaževca, a i ljude sa svih strana da dođu da proprate ovaj događaj. Ovo je jedinstvena prilika da se u Knjaževcu odgleda ovako jedno evropsko prvenstvo i jedno od prvih u državi u powerliftingu za sve uzraste, počeo od tineđere do najstarije veterane, baš na jednom mestu. Svi ljubitelji ovog sporta moći će da vide, znači, i powerliftere sa opremom i bez opreme, znači rab i equipment po disciplinama, znači posebno u bench pressu, posebno u powerliftingu. Znači jedinstveni događaj koji će potpuniti dolazak najvećih imena ovog sporta iz powerliftinga, iz GPC federacije. Jedan od naših najpoznatijih benđera i svjetski prvak i rekorder nastupit će, to je Rade Savić. Pored njega nastupit će još poznata i ključna imena našeg sporta u powerliftingu iz Srbije. Među njima su i naši takmičari iz powerlifting kluba Knjaževac, Vladičino Hana iz kluba Sportova snage Leskovca, iz Parećina, da ne nabravim sve, iz Elemira, iz Vojvodine, koji će predstaviti Srbiju i gledat ćemo da ekipno popravimo svoj plasman koji je bio 6. i 5. mjesto na svjetskom prvenstvu prošle godine u Bordeu. Trudit ćemo se da na ovom evropskom prvenstvu se upišemo među prve tri ekipe u Evropi, da mašimo sebe, zatek je na nama, ali i obaveza, ali trudit ćemo se da pored publike koja će nam biti sigurno jedan veliki zamajac u leđa i podrška, i uz sve ove mlade momke i kvalitetne takmičare napravimo impoznatne rezultate za našu opštinu, za našu Srbiju, za našu državu. I nadamo se da će posle svega konačno ministarstvo naći vremena da razmotri naš zahtev u priznavanju našeg sporta koji je priznat od Sport Africa 2011. godine kao sport, tako da će se, nadamo, i u našoj državi konačno ovaj sport uvrstiti kao sportska grana i da će u Sportskom savezu Srbije naći svoje mesto pod suncem i da će svi sportisti koji su predstavili našu zemlju moći da sutra nastupaju pod pokriljem države i ostvariti stipendije i mnoge olakšice. Da sada mi kao novonastala federacija financiramo se sami, a naš savez, eto, već za nepunih godinu dana broj već 30 klubova iz cele Srbije, tako da možemo se pohvaliti sa preko više od 200 takmičara i već nas imamo i četiri državna kvalitetna takmičenja koje smo odradili, u proseku po 70 takmičara, tako smo zadovoljni sa radom i ovom prilikom pozdravim sve takmičare i želim puno uspjeha svima na ovom evropskom prvenstvu i što bolji plasman.